Hrama Svetog Save na Vračaru u ponedjeljak 8. aprila s početkom u 19 časova predstavit će se muzička izdanja, molebni kanon Presvetoj Bogorodici i stepenice, psalmi 18. katizme. Na promociji će govoriti glavni i odgovorni urednik radija Slovo Ljubve Jerej Arsenije Arsenijević i urednik časopisa Pravoslavni misionar Jerej Oliver Subotić. Predstavljanje ovih muzičkih izdanja obogatit će glasovi pevnice pri Hramu Svetog Save i pojci Hrama Svetog Save. Dobrodošli! Kada rekoše u narodima,